Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ve resulillahi Muhammed. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmein. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahu ve berekatuhu. Lijepo za mira, selam za sve one koji su večeras odvojili vrijeme da radi Allaha subhanahu wa ta'ala podijelimo radost iftara. Dobrodošli na 24. manifestaciju Iftar u Merkez Oilu. Danas, 20. Ramazana 1440. godine, 25. maja 2019. godine, u grad Novi Travnik, u Srednjebosanski kanton, u Bosnu i Hercegovinu, dobro ste došli. Dobro ste došli da svjedočite ovaj naš din Islam sa kojim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. A mi smo zadovoljni da nam je Allah gospodar, vjera Islam i Muhammad sallallahu alejhi ve sellem poslanik. Zato večeras, kao i ranijih godina, ovdje su posebno dobro došli oni koji zbog svog statusa u društvu socijalnog ili skromnog nisu pozvani nigdje ni od koga. Oni su ovdje dobrodošli, ovo je iftar za njih, a mi ćemo im se pridružiti. Ovo je iftar skromnika i ovo je iftar za kojeg samo od Allaha subhanahu wa ta'ala tražimo nagradu. Zato dobrodošli u grad Novi Travnik, dobrodošli u Merkez. Allahu Dželešanuhu zahvaljujemo što nas je i ove godine poživio da vas možemo ugostiti. Hvala Allahu Dželešanu koji nam je dao mogućnosti da preko Islam My Life idemo direktno diljem svijeta. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Sa nama je naš brat Meša Husein. Husein, Meša Husein iz Fojnice. Meša, ovo tebi nije prvi put da si na iftaru. Mi volimo reći među nama zerno iftaru. Ovdje to ko što zero kaže, to je naš iftar za nas. Tebi nije prvi put da si na ovim iftarima. Pa možeš nam ukratko reći koliko si puta do sada dolazio, kakvi su tvoji utisci, da li bi preporučio i drugim ljudima koji nisu nikad bili na ovoj manifestaciji, ko što zero kaže da dođe. Salamu alaikum, zovem se Husein Meša, dolazim iz Fojnice. Ovo je moj 10. dolazak ovdje, tako da ja lično sam prezadovoljan. Ovo je veliki događaj ne samo za Novi Travnik i za centralnu Bosnu, nego za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Jer u našoj Bosni mi imamo dosta velikih ljudi, imamo dosta bogatih ljudi, međutim, malo je ljudi kao naš Zero, odnosno Zer Krnić, koji je spreman da podijeli na Allahovom putu i da nahrani 7200 postača, a znamo svi nagradu za onoga ko nahrani postača. Tako da, na ovom Mubarek skupu
učimo dovu za našeg brata Uzeira i molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ga nagradi i da mu da bereket i da dijeli još više na Allahovom putu, jer to je jedna od najvrednijih stvari u islamu, dijeliti od onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala dao iz svog izobilja. I evo za kraj, Meša, nam kaže samo šta je to posebno što čini ove merkeze rektara? Pa da vam kažem, iz moje Fojnice, iz centralne Bosne, ljudi nisu muhtač hrani, ljudi svi imaju hranu. Međutim, bitan je tu skup da se braća vide, druže u ime Allaha. Znači, svi mi imamo iftare kod kuće, možda i bogatije sofre nego ove, ali tu je jedna tradicija, jedna ljubav prema našem merkezu Zeri koji je spreman, znači, da podijeli ime Allaha na tu žrtvu i najviše ljudi zbog toga dolazi, iz tog poštovanja prema njemu i prema tom pijetetu, prema tradiciji tog iftara. Znači, da pozovemo, cijela... Da pozovemo. Tako je, pozivamo, znači, i u buduće, sljedećih godina, sve naše građane Bosne i Hercegovine, braću i sestre, da što većem broju dođu, jer ovo je jedinstven skup, ovo treba doživjeti. Dakle, pozivamo vas, dođite u ime Allaha, da se družimo i da uljepšamo ovaj naš skup našeg brata. Prvi put da puca to po novom hramu. Yes. Posle koliko godina, je li bio nekad malo zabilježena neka priča? Nije prvi, mi svaki sedmice mi pucamo sa haubicama. A to je... to je travnik, stalno puca sa topovima. Što se tiče ramazanskog topa, je li zabilježena neka priča da je nekad pucao? Ovo je prvi put. Nikad u historiji Bošnjaka na ovim prostorima. Ovo je zvanično. Ovo je zvanično, evo simbolično na dan oslobođenja Mekije. Na dan oslobođenja Mekije i evo ulazak u zadnju trećinu mjeseca Ramazana i Tikaf iz parka Šehida, odnosno pored šehidskog obilježja, a 25. maj i predavanje štafete je bilo nekad. Jeste, bilo je simbolično. Dan mladosti, pa je to se sve sabralo, samo je danas, evo dan mladosti, puno drugačiji. Žrtava u Tuzla. Tako da je Allahom odredbom eto više tih se stvari sabralo baš danas da i Merkez ovdje, aj veliki jeste. Evo dok jedan uči, samo da nam kažete ko je Topđa, ko je zvanično Topđa za novog travnik. Evo prvo da se zahvalimo Megacentru Robot koji je donator ovog topa za novi travnik, a Topđa je bio Zijad Lugan, naš gazija, naš borac. Molim Allah Dželešanu da dugo godina, ako Bog da, iz naše čaršije, naša omladina, naša mladost završava ramazanski post slušanjem ovog topa ramazanskog. Ali Efendi, kratko sam nam kažete, evo top simbolično u novom travniku, šta to znači za suživot svakako svih ljudi u ovom gradu? Radost Ramazana je nešto što u stvari su uvijek u Bosni i Hercegovini znali uz muslimane dijeliti oni koji stanuju sa nama. Dakle, top je nešto što u stvari oglašava kraj posta i ni u kom slučaju nije nešto što bi trebalo bilo koga iritirati, nego je to znak radosti, ipak zvuk simbolika. Jak je simbolika, jest nečega što u stvari radost i nadam se ako god da će to uvijek na poseban način oglašavati kraj jednog dana, početak novog ili početak nove noći i ako Bog da rado za sve stanovnike novog travnika. Hvala. Načelniče, kratko i vi, što se tiče merkezovog iftara, evo sad imamo obogaćeno to i ovim topom, isto pitanje kao što sam pitao Galju Efendiju. Novo travničanima nisu nepoznati topovi, mi ovdje cijelo vrijeme, evo 70 godina obilježavamo dan i fabrike koja je proizvodila cijelo vrijeme topove i naoružanja i 70 godina općine Novi Travnik. Pa evo, i ovo je u okviru obilježavanja, Merkezov iftar i na kraju krajeva ovo je jedan top budućnosti gdje će se evo, u novom travniku zaista svake godine da kažemo obilježavati početak i Ramazana i iftara, a nadam se sljedeće godine će on imati posebno svoje mjesto ovdje kada je u pitanju čaršijama i iftara. Evo imate, znači prvi put top koji na radost puca svima. Tako, ovo je večeras na radost svih građana Novog Travnika. Hvala vam lijepo. Autorska prava, dvije Stay out.
nemamo. A ova naša vjera, din i islam, je kod Allaha Želešanhu primljena i priznata vjera. A mi smo zadovoljni da nam je Allah gospodar, da nam je vjera islam i da nam je Muhammed, salallahu alejhi ve selleme, poslanik. A upravo je naš načelnik tu. Moj zadatak je večeras da otpjevam par ilahija, odnosno sevdalinki, a prije toga imam želju da kažem jednu stvar, to je da u stvari proučim dovu za našeg brata Zeru, koji evo ne znam već koji je iftar po redu, nas ovako 24. jeli, nas okuplja, molim Allah Dželešanhu da mu kabuli njegovo dobro djelo, a svima nama da oprosti i da nam podari džennet. Ovu slobodu koju imamo danas, ovaj rahatluk, nije došao slučajno. Asociralo me sve ovo na rat, na naše šehide koji su dali svoje živote da mi danas možemo ovako lijepo da se sabiremo i uživamo. Želim da otpjevam jednu ilahiju o šehidima da ih se sjetimo. Da su mrtvi, ne recite, za šehide, za plemiće, svi su živi nasmijani, samo oči to ne vide. Svi su živi nasmijani, samo oči to ne vide. Isto puta da se rodi, sto bi puta umirao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njeg ja sam život dao. Bosna je jedina, Allah je istina, za njeg ja sam život dao. Svi šehidi opet žele da se bore i da ginu za svoj toprak, svoju majku, din i islam, domovinu. Ah je istina, za njeg ja sam život dao. Tekbir! Da se prisjetimo naših šehida, da im se Allah smiluje, a i mi da idemo njihovim putem, inša Allah. Bosno moja, divna, mila, lijepa, gizdava, gore visoke.
Neko tiho ulicom pjevuši, tuga mu se osjeća u duši. Kad mi srce pati i kad moram pjesmu zapjevati, bez sevdaha ne živi Bosanac, i dok svijetom luta kao stran. Zemlja kao
na svijetu ljepše nema. Vrijeme prođe, moram kući poći, jer gorak je život o samoći. Neću da me pritiska tuđina, jer Bosna je majka Bosancima. Neću da me pritiska tuđina, jer Bosna je majka Bošnjacima. Svuda se sunce rađa, lijepa svaka je zemlja. Svijetu ljepše nema, kao što je Bosna moja. Na svijetu ljepše nema. Allah Dželešanu nagradi našeg brata Semina Rizvića. Evo, u gradu Novom Travniku imate domaćina. Domaćin u gradu Novom Travniku je načelnik Leno Refik. A izaslanik muftije Travničkog i Rijasta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini je Aljo Efendija Cikotić. Pa će vam se obratiti. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Poštovane sestre, draga braćo, draga omladino, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mubarek mjesec Ramazan je mjesec koji vjernička srca ispunjava posebnom srećom i radošću, ali naravno obiluje i mnogim aktivnostima, pa je muftija Travnički s obzirom na već dogovorene termine večeras spriječen da uživa u ovoj ljepoti i blagodati koju imamo mi priliku vidjeti u Novom Travniku. Prenosim vam njegove srdačne selame i dove da uzvišeni Allah primi od svih nas post i ibadete ovog mubarek mjeseca. Draga braći i cijenjene sestre, poslanik alejhi salatu vesselam nas je podučio da postač ima dvije radosti. Prva radost je kada se iftari. I mi smo večeras Allahovom odredbom u Novom Travniku dijelili radost iftara skupa evo sa našom braćom i sestrama, prije svega Novog Travnika i naravno iz raznih dijelova naše lijepe jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Zato je važno da u ovoj večerašnjoj noći uputimo dovu uzvišenom Allahu da nagradi onoga koji je pripremio večerašnji iftar i naravno da ukabuli post svih postača, jer poslanik alejhi salatu vesselam motiviše da se priredi iftar postaču, jer onaj ko pripremi iftar postaču ima nagradu kao i onaj koji je postio, a da nikome nagrada neće biti umanjena. Naš stvoritelj iz obilja svoga udjeljuje neizmjerno i Allah oprašta onome ko traži oprost, upućuje na pravi put onoga koji traži uputu. Ja molim Allaha uzvišenog da u ovoj večerašnjoj noći, koja je za Novi Travnik jedinstvena i više se nikada neće ponoviti na ovaj način, a to je da je večeras po prvi puta top u Novom Travniku označio početak iftara ili kraj posta. Ovo je u povijesti Novog Travnika prvi puta se desilo i ostaće ako Bog da, da do kraja ovog Ramazana i u narednih Ramazana, inša Allahu Teala, da to poznačava početak iftara ili kraj posta. Večeras, ono što je opet posebno jeste da je ovo prva neparna noć posljednje trećine mubarek mjeseca Ramazana, a u ovim noćima neparnim posljednje trećine tragamo
za noći koja je vrednija od 1000 mjeseci. Zato, braćo i sestre, kad smo završili ovdje sa iftarom, nastojimo večeras da što veći dio noći probdijemo na namazu i da tako se potrudimo do kraja Ramazana, jer bi poslanik alejhi salatu vesselam svoju postelju smotao, probudio svoju čeljad i oživio ove posljednje noći sve do dolaska bajramskog jutra i prilike da se radujemo Allahovom oprostu, nagradi koju je pripremio za postače. Ja molim Allaha da iz ovog Ramazana izađemo potpuno čisti od grijeha. Draga braće i cijenjene sestre, dakle, ova večerašnja noć ostaće svima onima koji su bili u Novom Travniku u trajnom sjećanju kao prelijep ambijent unutar kojeg smo, evo, na hiljade postača bili u prilici da skupa dijelimo radost iftara. Zato molim Allaha još jednom na kraju da nam podari milost i oprost i u ovoj večerašnjoj 21. ramazanskoj noći, da nagradi domaćine za ovako lijep prijem i doček, da nagradi one koji su u Merkezoilu potrudili se da na ovako lijep način nas ugoste, i hvala svevišnjem stvoritelju koji nam je podario da živimo u vremenu kada među nama ima oni koji, želeći Allahovo zadovoljstvo i nagradu, se trude da okupe što veći broj postača i da na taj način i postači osjete radost iftara i da naravno svi dijelimo radost trenutka u ovim prelijepim i presvjetlim ramazanskim noćima. Allah vam podario dobro i ovog i budućeg svijeta. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Da Allah subhanahu wa ta'ala nagradi našeg šeha Alju Efendiju Cikotića, koji vam je ovako blago, subtilno, nježno prenio nešto iz dina Islama, iz naše jedine vjere koju Allah subhanahu wa ta'ala odabrao i dao nam je i počastio nas da budemo sljedbenici dina Islama. Zato smo zadovoljni Allahom dželešanu kao gospodarom, Islamom, dinom kao vjerom i Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme kao poslanikom. Poseban selam vam još jednom šalje vaš gradonačelnik Lendo Refik, i zaista ova impozantna situacija u kojoj smo, eto, malo u jednom dijelu odvojili naše sestre gore u područje gdje ne bi trebalo kisnuti, možda je bilo najbolje da i one budu u ovom dijelu, kako već naš gradonačelnik kaže da su bliži. Zato su mi na ovim našim majicama u hizmetu vama otisnuli riječi Allahovog poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve selleme: ko se oženi, vidite šta piše, ko se oženi ili ko se ženi, on je sačuvao pola vjeri, i onda nek se brine za ostalu polovicu vjere, upotpunio je pola vjere sa ženbom. Zato ovi gosti iz Zavidovića, koji vjerovatno kroz turnir pitanje kad će proći, neka dođu, neka uzmu, za njih su iftari, odnosno sehuri, pripremljeni ovdje kod naših momaka, i neka prenesu u autobuse, znači da mogu, ako bi slučajno bili zaustavljeni, da mogu sehuriti u toku puta. Nastavak našeg programa ići će, ako Bog da, prema gradskoj ili čašijskoj džamiji, klanjat će se teravija namaz, a manifestacija se završava u 23:59. Ovdje, kao što smo rekli, kao što smo nagovijestili, prisutne su kuće kanal 6, kanal 5, TV 5, Islam My Life i još nekoliko akreditovanih kuća. Večerašnje efekte svjetlosne i zvučne obezbijedio je znači BS Audio. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين الفاتحة